U okviru ovog projekta sinoć u ovom gradu na Dunavu održana promocija novog časopisa Dunavski almanah u izdanju ekološkog društva Pinkum Veliko Gradište, o kome su govorili predsjednik opštine Draga Milić, predsjednica ekološkog društva i glavni odgovorni urednik Dunavskog almanaha Ljubinka Blažević, autor tekstova Kako dočekati Kineze i Japance Dragan Milenković i direktorka turističke organizacije iz ovog grada na Dunavu Dajana Stojanović. Kada je neko određivo gdje će ko da živi, mi u Velikom Gradištu bili smo malo privilegovani jer imamo reku Dunav, reku Pek i Srebrno jezero, naglasio je predsjednik opštine Veliko Gradište Dragan Milić i dodao da je Dunav naša velika šansa i mi pokušavamo da tu šansu iskoristimo pre svega u razvoju turizma, a naravno i poljoprivrede koja je povezana sa turizmom. Mi pokušavamo opštine Veliko Gradište da tu šansu iskoristimo. Pre svega u razvoju turizma, a naravno i poljoprivrede koja je povezana sa turizmom. I vi ste svedoci u zadnjih 10-15 godina na Srebrnom jezeru šta se dešava od turizma, zaista mnogo pozitivnih stvari, mnogo pozitivnih događaja, mnogo novih objekata i mislim da će tim trendom i da se nastavi. U tom pravcu, a ovo je jedan dobar primjer saradnje jedne nevladine organizacije i opštine Veliko Gradište, je se i rodila ova ideja oko ovog projekta. Vrlo značajan projekat za nas, ja bih rekao prva faza projekta koji tek treba da da rezultate, zajedno ne samo za opštinu Veliko Gradište. Isto vrlo važna stvar koju treba reći da mi u Gradištu razvoj turizma vidimo kao jednu celinu. Mi imamo bogatstvo o kojima sam ja govorio, međutim, smatram da to možemo mnogo bolje da iskoristimo ako zajedno učinimo da tu se udružimo s opštinom Požarevac, koja ima Viminaciju, imamo Ravsku tvrđavu, imamo Srebrno jezero, sa opštinom Golubac, koja ima Golubačku tvrđavu, sa Donjim Milanovcem, odnosno Majdanpekom, koji ima Lepenski vir, i čak dalje do Negotina i sa rumunske strane, da će Bog da ćemo i mi da budemo deo Evropske unije i da ćemo da koristimo i rumunsku stranu, gde su obronci Karpata, gde je banja Herkulana, tako da je jedan veoma veliki potencijal za goste koji dolaze ovde. Predsjednica ekološkog društva Pinkum Veliko Gradište i glavni odgovorni urednik Ljubinka Blažević, predstavljajući ovaj program i prvi broj časopisa Dunavski almanah, rekla je da kada budemo usaglasili predstavu o našim ponuđenim lepotama turistima koji ovdje budu dolazili i nađemo imidž koji možemo da stvorimo na ovoj destinaciji, možemo reći da smo uradili pravu stvar.